U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, Crveni krst Novi Bečej organizuje vanrednu akciju prikupljanja krvi, koja će se održati u ponedeljak 19. avgusta od 8:30 do 12 časova u prostorijama Novog opštinskog udruženja penzionera na adresi Maršala Tita broj 17 u Novom Bečeju. Dobili smo informaciju Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine da je trenutno prema njihovim saznanjima operativni sistem, tačnije same operacije u zdravstvenom sistemu, da su mahom odložene. Ne zbog toga što su smanje zalihe krvi svakako stoje, nego zbog ovih velikih vrućina. I ono što nas očekuje, to je da će od septembra, kada malo zahladi, sigurno se krenuti opet sa tim operacijama i tako dalje, tako da će krvi itekako trebati. Sakupljanje jedinica krvi se odvija dobro na terenu, u smislu da je dosta jedinica krvi prikupljeno, mnogo više nego prethodne godine, ali ono što je takođe poražavajući podatak je da je izlaz mnogo, mnogo, mnogo veći od očekivanog, što znači da i ove akcije koje se sad uspešno organizuju i koje, da kažemo, pokrivaju, to jest su bolje u odnosu na prošlu godinu, u smislu odziva davalaca i veći broj jedinica se prikuplja, da imamo u stvari problem zato što je još veći izlaz nego prethodnih godina. Iz Crvenog krsta pozivaju sve zdrave osobe starosti od 18 do 65 godina, teže od 50 kg, da se odazovu ovoj, ali i narednoj akciji koja će se održati u ponedeljak 26. avgusta u periodu od 8:30 do 12 časova u prostorijama Kulturno-umetničkog društva Jovan Aćimac u Kumanu.